Akademija medicinskih nauka Srpskog lekarskog društva, koja je u novembru obeležila 47 godina rada, trenutno ima 121 redovnih, 79 vanrednih i 81 počasnog člana, uglednih lekara i stomatologa iz zemlje i inostranstva. Izbor novih vrši se svake treće godine, a od prošle je novi član i profesorka doktorka Jasna Mihajlović, redovna profesorka na Medicinskom fakultetu i šefica katedre za nuklearnu medicinu. Moram da kažem da sam stvarno počastvovana što sam izabrana za vanrednog člana, pošto je konkurencija bila dosta velika i jaka. Vojvođanski ogranak ove akademije, čiji je predsjednik profesor Dragan Dankuc, se aktivno bavi nekim, da kažem, aktivnostima koje su u okviru programa akademije. Jedan od glavnih ciljeva i zadataka Akademije je podsticanje i promocija naučno-istraživačkih radova u svim oblastima medicine, a tokom skoro pola veka postojanja ona to i postiže kroz više od 800 održanih naučnih skupova i predavanja na kongresima lekara. Organizovanje predavanja, naučnih skupova, publikacija, to su stručne publikacije, da li časopisi, da li neke monografije, da li neke javne tribine, naučni skupovi, naučni kongresi. Skoro smo imali sastanak u Beogradu, u njihovim prostorijama i već smo najavili program za ovu godinu, koji će biti dosta bogat što se tiče ne samo naučnih skupova, nego i predavanja. U Vojvođanskom ogranku napravljen je sadržajan program sa velikim brojem predavanja koje će biti održana u našem gradu. Profesor Dankuc je izuzetno aktivan i on je već zajedno sa saradnicom profesorkom Carmen napravio program za ovu godinu, barem što se tiče naših članova u Vojvođanskom ogranku, gdje ćemo držati dosta predavanja u prostorijama Matice Srpske Novom Sadu. Pomenimo i da je Akademija član Federacije evropskih medicinskih akademija, a u okviru svog rada ima izdavačku delatnost koja je iznedrila dela poput monografije o svom 30-godišnjem razvoju, kao i biografije dugogodišnjih članova Akademije Srpskog lekarskog društva.